U oficirskom domu u Nišu možete barem na trenutak da zavirite u sva blaga Mađarske. Izložba pod nazivom Pogled na Mađarsku nastavak je saradnje Niša sa ovom susednom zemljom na polju kulture. Međutim, ambasador Mađarske najavljuje intenziviranje privredne saradnje. Kako kaže, pokušat će da njihovim kompanijama koje uglavnom posluju u Beogradu i Vojvodini ukaže na potencijale juga Srbije. Nažalost, do sad mađarske investicije zaboravili su o tome da Srbija ima više regiona, ne samo Vojvodina i Beograd. I moj zadatak i moj cilj da pratim veću pažnju na ovaj južni region. Spoljno-trgovinska razmena između Mađarske i Srbije prošle godine iznosila je 1.800.000.000 dolara. Sa Niškog aerodroma leti mađarski Wizz Air. Puno toga još može da se uradi u saradnji, ja vidim otvoren prostor u oblasti omladinske saradnje, kulture, sporta, ekonomija je uvek tu, naravno u njoj se živi, ali dosta prostora postoji i mi taj prostor moramo da polako osvajamo. Prošle godine u Nišu je organizovana izložba Mostovi Budimpešte. Niš ima i počasni konzulat Mađarske koji postoji već 8 godina.